Pripadnici službi bezbjednosti pokazali su da saradnjom ipak mogu sačuvati glave onih koji su se našli na mafijaškom spisku za odstrijel. Na taj način juče su spriječili ubistvo srpskog državljanina Veljka Belivuka i njegovog prijatelja Marka Miljkovića u Tivtu i osumnjičili 5 osoba da su planirale da ih ubiju prije nego sa tivatskog aerodroma napuste Crnu Goru. Belivuk, poznati kao Velja Nevolja, prije nekoliko dana je stigao avionom i boravio kod svog prijatelja Radoja Zvicera, koji operativno važi za jednog od vođa kavačkog klana. Kad su to saznali, službenici tajne i javne policije držali su Belivuka pod prismotrom, a potom došli do operativnih saznanja da se sprema njegovo ubistvo. Uslijedila je akcija hapšenja, pa se tako iza brave našlo 5 osoba, među kojima su i Radovan Stanišić i Mile Jovanović, koji su od ranije poznati policiji. Televizija Vijesti saznaje da je kao organizator ove kriminalne grupe, kojoj pripada jedna ženska osoba, označen Podgoričanin Janko Vukadinović, koji se nalazi u Spučkom zatvoru, i to zbog optužbe da je organizovao ubistvo Miloša Šakovića u samom centru Podgorice, kada je stradala i nevina žrtva Radivoje Jovanović. Samo nekoliko sati nakon ove akcije spričana je, kako saznajemo, i likvidacija Budvanina Marka Ljubiše, zvano Kan, kog policija godinama vodi kao bezvjednostno interesantnu osobu, blisku suprotstavljenom kriminalnom klanu, Škaljarcima. Zbog sumnje da su planirali njegovo ubistvo, uhapšeni su srpski državljani Strahinja Savić i Lazar Ilić, za kojim policija Srbije traga zbog sumnje da je u oktobru 2020. u Beogradu ubio Aleksandra Šarca. Kako pouzdano saznajemo, oni su već neko vrijeme boravili u Budvi, gdje su iznajmili 2 štek stana i svakodnevno pratili kretanje i navike Kana, koji je bio njihova meta, čekajući pravi trenutak za ubistvo. U tome su ipak spriječeni od strane pripadnika specijalnog policijskog odjeljenja i budvanskih policajaca, koji su primijetili sumnjivo ponašanje Savića, nakon čega su ga priveli u stanicu policije. Njegovim pretresom pronađen je kriptovani telefon, nakon čijeg otvaranja je Savić, koji je bio zadužen da prati kretanje Kana, navodno sve priznao. Tragom njegovog priznanja policija je došla i do Ilića, koji je, kako se vjeruje, trebalo da ispali smrtonosne hice i pronašla oružje iz kog je planirao da puca. Naši sagovornici dodaju da se trenutno radi na identifikaciji ostalih članova ove grupe.